Pozdrav iz informativnog centra Bihamka. Danas se na putevima u Bosni i Hercegovini vozi po vlažnom ili mokrom kolovozu, a upozoravamo i na povećanu opasnost od odrona. Promet vozila je pojačan kako na putevima u našoj zemlji, tako i na graničnim prelazima. Za više informacija pozovite 1282 ili posjetite bihamk.ba. Bihamk Plus paket vam pruža kompletnu uslugu pomoći na cesti u Evropi u bilo koje doba tokom cijele godine. U slučaju potrebe, nakon vašeg poziva, Bihamk organizuje tehničku pomoć na cesti u što kraćem roku, uklanja kvar na licu mjesta, a ukoliko se vozilo ne može osposobiti odmah, organizuje prijevoz do najbližeg servisa. Ova članska pogodnost se može iskoristiti na teritoriji cijele kontinentalne Evrope i podrazumijeva organizaciju pomoći na cesti putem partnerske mreže evropskih klubova, čiji je Bihamk ekskluzivni predstavnik za Bosnu i Hercegovinu. Ova činjenica osigurava visoki nivo kvalitete usluge za sve vlasnike plus kartice. Svi Bihamk paketi osiguravaju pomoć na cesti u regiji Evropi te brojne druge pogodnosti uz popuste i uštede tokom cijele godine. Zlatno pravilo za danas. Ne konzumirajte alkohol ako vozite. Odgovorni ste za svoj život i živote drugih. Dežurna ekipa Bihamka želi vam sretan put i sigurnu vožnju.